Prema najnovijim podacima, u posljednja 24 časa registrovan je 201 novi slučaj koronavirusa, tako da je ukupan broj zaraženih u našoj zemlji 2867. U Negotinu je i dalje dva potvrđena slučaja zaraženih koronavirusom, a predsjednik opštine Vladimir Veličković kaže da je planirano da se uradi po 10 uzorkovanja dnevno na prisustvo ovog virusa. U cilju sprečavanja širenja koronavirusa, radnici javnokomunalnog preduzeća Timok održavanje nastavljaju dezinfekciju seoskih ulica na području grada Zaječara. Na inicijativu gradonačelnika Bora Aleksandra Milikića otvorena je još jedna COVID ambulanta pri zdravstvenom centru. U istočnoj Srbiji u petak jutro vedro i hladno, u dolinama i kotlinama sa maglom, tokom dana sunčano i toplo. Temperature će se kretati od 5 do 25 stepeni. Prema najnovijim podacima, u posljednja 24 časa registrovan je 201 novi slučaj koronavirusa, tako da je ukupan broj zaraženih 2867 osoba. Borbu je u protekla 24 sata izgubio jedan pacijent, a ukupan broj preminulih od posljedica COVID-19 iznosi 66. Od posljednjeg izveštaja do 15 sati testirani su uzorci 1586 osoba, od kojih je 201 pozitivan. Hospitalizovano je 1907 pacijenata, a na respiratoru je njih 127. Do 15 sati u Republici Srbiji testirano je ukupno 12347 osoba koje su ispunjavale definiciju slučaja. Opština Negotin ove godine u budžetu opredelila 4 miliona dinara za subvencije javnokomunalnom preduzeću Badnjevo. Deo tog novca bio je namenjen za kupovinu kontejnera koji će biti raspoređeni na određenim lokacijama u samom gradu. I pored problema sa kojima se suočavamo, kao u ostalom i cela naša zemlja zbog vanredne situacije, zbog epidemije COVID-19, mi dalje nastojimo da naš posao radimo najbolje što umemo, rekao je predsjednik opštine Negotin Vladimir Veličković. On je naglasio da je stiglo 60 kontejnera koji će biti raspoređeni u užem centru grada i naglasio da je vrednost ove investicije oko 1.900.000 dinara. Stiglo je 60 kontejnera gdje će da se zamene kontejneri u užem centru grada, ostali kontejneri će se reparirati i naravno podelit ćemo, znači, po svim krajevima grada i sela gdje je neophodno da se pojača sa novim, da kažem, kontejnerima, tako da želimo da ovo što se, da kažem, ulaže, da jednostavno ljudi shvate da je ovo treba i da čuvamo, jer ovo je opet, da kažem, i jedna slika našeg grada i naravno širenje kolektivne svesti o, da kažem, čuvanju pre svega javne imovine, a i sa druge strane i čuvanju, znači, zdravlja i čistoće u našem gradu. Ovo je samo jedan deo, znači tu je 60 kontejnera iz subvencije koje je lokalna samouprava izdvojila, znači vrednost ovih 60 kontejnera je 1.900.000 dinara. Stiže još 85 kanti koje će se isto rasporediti po parkovima u samom gradu. Tako da to je, da kažem, eto, jedan mali korak, naravno ne kažem da je dovoljno, ali smatram da je svakako korisno. I ostalo je od te cele subvencije još, znači, oko 1.200.000 dinara za nabavku pauka koji ćemo naravno posle ove situacije da sprovedemo. U situaciji kada se sprovode pojačane mere dezinfekcije javnih površina u opštini, javno-komunalno preduzeće Badnjevo angažovano je da sprovodi te mere. Kako je istakao predsjednik Veličković, postoji mogućnost da se i sami građani uključe u proces dezinfekcije, obzirom da pored samog grada ima i 39 seoskih mesnih zajednica. Ta kolektivna svest i kod samog građanstva je isto, da kažem, prisutna i ne mogu da grešim dušu. Mnogi su se već ponudili, vidjet ćemo, znači, sa javnim komunalnim koliko smo u mogućnosti da to realizujemo sada u što kraćem periodu. Željni su čak možda i oni sa svojim mašinama da probaju da uz, naravno, nabavku hlora, da se to, da kažem, podeli i po selima, da i oni isto odrade dezinfekciju.
kroz svoje mesne zajednice. Ono što se tiče samog javno-komunalnog, ja mogu da kažem da se radi punim kapacitetom. Govoreći o aktuelnoj situaciji u vezi epidemije izazvane koronavirusom, predsednik opštine Negotin Vladimir Veličković kaže da u Negotinu i dalje prema zvaničnim podacima ima dva registrovana slučaja zaraze COVID-19, ali su urađeni dodatni testovi i rezultati su negativni. On je naglasio da je zdravstveni centar Negotin dobio određeni broj testova i da se uzorci sada uzimaju i u Negotinskom zdravstvenom centru. S obzirom da su sada i testovi, znači, dati i našem COVID centru u zdravstvenom centru Negotin, obučene ekipe naše su već krenule da uzimaju uzorke. Naravno, prvo su krenuli sa uzorcima medicinskog osoblja koje je imalo kontakta sa ova dva zaražena slučaja i možemo reći jednu lepu vest, to je da nijedan nije pozitivan. Što se tiče ova dva slučaja, vratit ću se samo, znači, bolesnik koji se nalazi u Nišu je, da kažem, u dobrom stanju, čeka se još jedan kontrolni uzorak, ako bude negativan, pustit će kući. Što se tiče slučaja koji je u Beogradu, znači u KBC Zvezdari, i on je sada boljeg stanja i nadamo se da će oba naša sugrađana da ovo pregrme, što se kaže, pozitivno i da neće biti problema. Testiranja se nastavljaju? Naravno, znači po 10 uzoraka rade dnevno, to se šalje u Zaječar, znači posle toga se dobiju povratne informacije. Za sada su, da kažem, od 27 lica koliko smo testirali na teritoriji opštine Negotin, samo dva ta slučaja pozitivna. Ostali su svi negativni, što je dobro i što nas raduje. Naravno, opet apelujemo da je ovo jedan, da kažem, pozitivan ishod i nadamo se da će pre svega svest našeg, da kažem, stanovništva da bude i dalje na velikom nivou, pre svega da ovo ne bude da smo se sada, da kažem, odbranili, borba još traje. Sada treba da budemo možda u narednih dve nedelje možda da još disciplinovaniji, da bi ovo što je trenutno dobro na kraju došlo do konačnog ishoda, to je da ćemo da se odupremo epidemiji i nadam se da će opština Negotin da ima što manje, ako čak može i bez jednog više pozitivnog slučaja. Zdravstveni centar Negotin je od Republike dobio jedan mobilni respirator koji će nakon vanrednog stanja ostati ovoj zdravstvenoj ustanovi, rekao je predsednik Veličković. On je dodao i da su ekipe javno-komunalnog preduzeća Badnjevo dezinfikovale parkovske staze kod hotela Inex i Marketa Aleksandrović, dok je za petak 10. april planirana dezinfekcija centralne gradske zone i gradskog parka, kao i prostora oko domova za stare u gradu i selima, ali i površina oko doma Stanko Paunović. Na sednici štaba za vanredne situacije opštine Žagubica usvojene su nove mere koje propisuje Vlada Republike Srbije, a koje se tiču zaštite svih građana od aktuelne pandemije. U opštini Žagubica takođe je otpočela dezinfekcija ulica. Na sednici štaba za vanredne situacije opštine Žagubica, koji je održan 8. aprila ove godine, doneli smo odluku o dezinfikovanju ulica po naseljima u našoj opštini zbog, naravno, virusa COVID-19 koji preti i našoj opštini. Vatrogasno-spasilačka jedinica koja se nalazi sa sedištem u Žagubici će svakodnevno po početku policijskog časa da vrši dezinfekciju ulica. Naravno, neće moći sve istovremeno po svim naseljima naše opštine, ali će ići nekim utvrđenim redosledom, počevo od Žagubice, pa sve veća i veća mesta i tako redom. I to ćemo da ponavljamo dok god traje ova opasnost od pojave ovog virusa. Na teritoriji naše opštine, što je veoma važno, trenutno nemamo ni jedno zaraženo lice. Jutro sam proverio u domu zdravlja, ima sporadičnih dolazaka. Zna se da je ona ambulanta u Suvom dolu po nalogu Ministarstva zdravlja zatvorena praktično i sva lica koja imaju tegobe dolaze
u Dom zdravlja u Žagubicu, međutim, nijedno lice nema simptome ovog virusa COVID-19 i ja se nadam, ako se držimo svih mera, da će tako i da ostane. Molim građane također da ne dižu bespotrebnu paniku, da prate medije, kako ovaj naš lokalni radio Homolje i televiziju Homolje, gde mi obaveštamo i kad je policijski čas i kad je zabrana kretanja zapravo, i kad su otvorene prodavnice za penzionere i tako dalje, sve idu onom kajronu gore, sve se ponavlja nekoliko puta na radiju, znači samo da pratimo ta uputstva i nadam se, skoro sam siguran, da ćemo svi da ostanemo živi i zdravi. Svim starijim licima na raspolaganju je call center koji je otvoren za njihove potrebe koje za njih obavljaju volonteri koji su raspoređeni u svim naseljima opštine. Zna se da u opštini Žagubica funkcioniše call centar na broj telefona 7643 153. Tu uvek ima neko dežurni, naravno ne u vreme policijskog časa, jer tada nema ni potrebe. I ako ima potrebe za volonterima, u svim naseljima imamo volontere, negde su oni aktivni, kako građani zovu, u ovim većim naseljima što je prirodno, u Žagubici, Laznici, Krepoljinu i tako dalje, negde su se ljudi sami organizovali, stariji ljudi naravno. Čini mi se da je disciplina svih naših građana na jednom već sada zavidnom nivou. U početku oni ljudi koji su dolazili, naši naravno građani iz inostranstva, bilo je tamo tih nekih malih sitnih problema dok sve to nije ušlo u sistem. Međutim, evo, njima polako izlaze ti karantini, hvala Bogu niko nije zaražen. Kažem, po svim informacijama koje mi imamo i koje pratimo svakodnevno, praktično iz sata u sat od tih lica, oni izlaze iz karantina. Ostali građani su dosta disciplinovani, naravno poljoprivrednici već polako mogu da vade dozvole preko sajta Ministarstva za poljoprivredu. Da se obrate tamo, to nažalost moraju sami, ali većina ima nekog mlađeg u kući koji to može da odradi, tako da kažem, mislim da smo dobro organizovani u ovoj situaciji. Prema rečima gospodina Ivkovića, štab za vanredne situacije opštine Žagubica prati situaciju na terenu iz sata u sat i obaveštava građane o svim novim merama. Od juče je i Ministarstvo za rad, boračka i socijalna pitanja, poslali su na mailove, počet će da se izdaju potvrde i za pomoć u kući za ove žene koje rade preko asocijacije za razvoj opštine Žagubica, za obilazak starih lica, ali tu mora da se jave u call centar da im objasnimo kako idu, koje podatke treba da nam dostave, pa mi onda šaljemo te podatke u Ministarstvo za rad, boračka i socijalna pitanja. Oni prosleđuju MUP ukoliko odobri, vraća ministarstvo nama i mi onda izdajemo potvrde za svako lice. Problem je što su te potvrde za sada na dnevnom nivou, tako da će to, vidjet ćemo, verovatno će to nešto da se menja u hodu, kao i sve što se menja u hodu. Izdržimo još ovaj vikend, najverovatnije je onaj sledeći, kako kažu stručnjaci epidemiolozi, koje mi slušamo svakodnevno, pratimo. Dva, tri vikenda neće nam teško pasti, mnogo je to bitnije nego i jedan ljudski život, ne daj Bože, da krene i kod nas u opštini Žagubica. Nadam se i siguran sam da svi pratite šta se dešava po Francuskoj, Italiji, Španiji. Takav scenario nam ne treba, treba da verujemo u vladu Republike Srbije, treba da verujemo u našeg predsjednika Republike koji sve daje od sebe i mislim da će naša opština Žagubica da izađe iz ovog virusa, iz ove pandemije bez ikakvih problema. Poštujući mere koje donosi vlada Republike Srbije i opštinski štab za vanredne situacije, svi zajedno možemo brže i lakše prebroditi pandemiju i vratiti se našim redovnim aktivnostima.
Predsednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić istakla je da se struka zalaže za 24-časovni karantin i napomenula da postoje još neki dodatni koraci koji mogu da se preduzmu, ali koji se ne donose jer bi teško bilo izdržati njihove posledice. Razmišljamo o zatvaranju žarišta kao što su Beograd, Niš i Novi Pazar, zatim zatvaranju velikih firmi na 7 ili 14 dana, ali to bismo teško izdržali i zato još ne donosimo takve mere, ponovila je ona. Prema njenim rečima, stručni tim sa ministrom financija na čelu radi na ekonomskim merama svakodnevno, a neke mere su već počele da se primenjuju, kao na primer da se ne plaćaju porezi i doprinosi. Također, kako je istakla, izuzetno je važno za penzionere da će od 10. aprila krenuti isplata penzije odjednom, a ne iz delova, pri čemu će toga dana biti isplaćena i jednokratna finansijska podrška u iznosu od 4.000 dinara. Dozvolit ćemo bankama da rade i preko vikenda kako ne bi bilo zastoja u isplati penzija, naglasila je Brnabić. Prema njenim rečima, penzioneri će ove nedelje moći u nabavku u petak ujutru od 4 do 7 časova, a izvođenje ljubimaca je dozvoljeno u istim terminima kao i prošlog vikenda, dok su izuzetak poljoprivrednici koji će moći da izađu i obrađuju svoje površine. Štab za vanredne situacije grada Zaječara, Regionalna privredna komora Zaječar i Poljoprivredna savjetodavna stručna služba Agroznanje organizovali su u Velikoj sali Skupštine grada Zaječara sastanak u cilju olakšavanja registrovanim poljoprivrednim proizvođačima da plasiraju svoje proizvode na lokalnom tržištu s obzirom na situaciju izazvanu širenjem zaraze koronavirusom. Cilj sastanka bio je da se povežu lokalne trgovine i proizvođači hrane. Na sastanku se moglo čuti da se u situaciji kada je na osnovu odluke Vlade Republike Srbije i kriznog štaba za vanredne situacije grada Zaječara zatvorena zelena pijaca, lokalni poljoprivredni proizvođači suočavaju se sa ograničenim mogućnostima za plasman svojih proizvoda. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede podržalo je ovakvu inicijativu u povezivanju poljoprivrednika i trgovina, koje bi za rezultat imalo olakšani plasman poljoprivrednih proizvoda i bolje snabdevanje građana u uslovima vanrednog stanja. Pomenutom skupu prisustovali su predstavnici grada Zaječara, Regionalne privredne komore Zaječar, Poljoprivredne savjetodavne stručne službe i brojnih trgovina koje posluju na teritoriji grada Zaječara. Poljoprivredni proizvođači moći će uskoro lokalnom tržištu da ponude sveže proizvode i to kupus, krastavac, paradajz, papriku, karfiol, šargarepu, mladi krompir i sezonsko voće. Broj učesnika sastanka bio je limitiran iz predostrožnosti, a sve detalje i uslove otkupa uredit će zainteresovane strane međusobnom komunikacijom. Na sastanku je dogovoreno da svi zainteresovani trgovci mogu svoje podatke ostaviti Regionalnoj privrednoj komori u Zaječaru, dok poljoprivredni proizvođači mogu to učiniti u Poljoprivrednoj savjetodavnoj stručnoj službi Agroznanje. Potrebne informacije mogu se dobiti u Kancelariji za poljoprivredu grada Zaječara na broj 019-444-600, Regionalne privredne komore Zaječar 019-421-901 i Poljoprivredne stručne službe Agroznanje Zaječar 019-436-865 i 064-3037-374. Jednom nedeljno Regionalna privredna komora Zaječar i Poljoprivredna savjetodavna stručna služba Agroznanje razmenjivaće podatke u cilju boljeg povezivanja obe strane. Na inicijativu gradonačelnika Bora Aleksandra Milikića, pored ambulante Rudar, u gradu će biti otvorena još jedna COVID ambulanta. Svi sugrađani koji imaju temperaturu i respiratorne probleme moći će da se jave u ambulanti u domu zdravlja, ulaz kod službe za kućno lečenje i negu. Otvaranjem dodatne ambulante želimo da smanjimo kontakte među sugrađanima, odnosno da uspostavimo sistem jedno lice, jedan kontakt, a sve u cilju smanjenja potencijalnog prenosa virusa, rekao je na konferenciji za novinare gradonačelnik Bora Aleksandar Milikić. Ambulanta u domu zdravlja radit će svakog radnog dana od 7 do 15 sati, dok ambulanta Ruda radi od 7 do 22 sata. Ovo je još jedna u nizu mera koje sprovodimo u cilju sprečavanja širenja virusa korona i zaštite zdravlja i bezbednosti svih naših sugrađana, istakao je gradonačelnik Milikić. U
U cilju sprečavanja širenja koronavirusa, radnici javno-komunalnog preduzeća Tim oko državanje nastavljaju dezinfekciju seoskih ulica na području grada Zaječara. Kako je planirano u tom preduzeću, dezinfekcija ulica u četvrtak 9. aprila bit će u Halovu, Gradskovu, Velikom Jasenovcu, Malom Jasenovcu i Šipikovu. Podsećaju se meštani sela da nema mesta bojazni da će sredstvo kojim se ulice dezinfikuju na bilo koji način ugroziti životinje ili zdravlje ljudi. Kao i do sada, tokom dezinfekcije upotrebit će se sredstvo natrijum hipohlorid, koji se između ostalo koristi i za prečišćavanje vode, pa meštani sela mogu biti u potpunosti sigurni da dezinfekcijom neće biti ugrožen, navode u tom preduzeću. Dezinfekcija seoskih ulica biće obavljena u periodu od 8 do 16 sati, a spisak ostalih zaječarskih sela u kojima će biti obavljena dezinfekcija biće naknadno objavljen. Provereni Virpul kvalitet po najboljim cenama. Samo u Tehnomediji velika Virpul akcija bele tehnike. Od 16. marta do 16. aprila u 26 gradova na 39 lokacija. Tehnomedija. Tata mate za kućne aparate. Tehnomedija.rs. Medscan Zaječar. Tadić dijagnostika. Skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija. Dijagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva, kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova kao i ultrazvučno vođenje punkcije, rentgen dijagnostika, pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena, osteodezintometrija u pripremi. Medscan Tadić dijagnostika. Zaječar, Grobljanska 6. Telefon za sve informacije 019 458 458. U petak oblačno sa kišom biće u Španiji i Portugalu, dok se u ostalim predelima Evrope očekuje sunčano. Najhladnije će biti u Skandinaviji i Rusiji sa temperaturom oko 10 stepeni, dok će najtoplije biti na zapadu i jugoistoku Evrope sa temperaturom ponegde i preko 25 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u petak sunčano i veoma toplo. Maksimalna temperatura biće od 15 do 25 stepeni. U Srbiji u petak jutro vedro i prohladno u dolinama i kotlinama sa maglom, a u južnim, zapadnim i centralnim predelima sa slabim mrazem pri tlu. Tokom dana biće sunčano i veoma toplo, duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Tokom dana povremeno i pojačan, minimalna temperatura od 0 do 8, maksimalna dnevna od 20 do 25 stepeni. U istočnoj Srbiji u petak jutro vedro i hladno u dolinama i kotlinama sa maglom, tokom dana sunčano i veoma toplo. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, minimalna temperatura od 5 do 7, maksimalna dnevna od 21 do 25 stepeni. U istočnoj Srbiji narednih dana sunčano i još toplije, a maksimalne temperature biće i preko 20 stepeni, ponegde i do 24 u plusu.